Sa naglim padom temperature pojavljuju se i prvi znaci gripe i prehlade. U tom periodu, usled nedovoljno brze adaptacije organizma na zimu, izloženiji smo virusnim infekcijama. Iz tog razloga jako je bitno ojačati svoj imunitet. Čajevima, što kaže, gleda da se toplije malo obučeš. Što više citrusa, čajeva. Dobro se obučem, također bitna ishrana i čajevi da se piju. Prehlada uglavnom prolazi za 2 do 4 dana, a simptomi su kašalj, zapušen nos, lučenje sekreta iz nosa, bolno grebanje i peckanje u grlu. Ako je ovo praćeno i povišenom temperaturom i malaksalošću, reč je o gripu. Najneophodniji je negde vitamin C i od ovih minerala cink. Znači oni su najneophodniji da bi se reklo da se podigne imunitet. Tu su onda različiti preparati na bazi propolisa, meda, onda imunoglukani. Iako se u Staropazovačkom domu zdravlja nedavno završila vakcinacija protiv virusa gripa, beleži se povećan broj pacijenata sa simptomima gripa i prehlade, a veći priliv pacijenata sa ovim tegobama tek se očekuje. Savjetovao bih slojevito oblačenje, također uravnoteženu ishranu, citrusnu ishranu, vitaminsku ishranu, redovan san i redovno pranje ruku. Prehlade i gripe iscrpljuju i slabe organizam, te je zaštita najbolji lek.